poštovanja i zahvalnosti trebamo iskazati prema kruhu i hrani uopće. Pripremili smo kratku priredbu. Prvo će nastupati učenici prvi. Meni je ovaj dan jedan od najveselijih i najljepših dana u školi i najljepših svečanosti. Zato jer slaveći kruh slavimo život. Ova svečanost zapravo danas doživljava vrhunac, ona traje danima. Djeca s roditeljima, s mamama, bakama pa i tatama danima se pripremaju što će oni to ispeći. Tako da se miris kruha širi od njihovog doma završno danas u školi. Upravo ovaj danas i dan, proslava današnjeg dana, poziv Bogu, poziv svima nama na zahvalnost Bogu, ali i poziv svima nama da u našu mogućnosti možemo pomoć drugima, što moramo i ovom prilikom istaknuti ljudi našega grada, građani našega grada i šire okolice, ali koliko možemo vidjeti i diljem Hrvatske, unatoč toj teškoj situaciji, rado pomažu kako gladnima u svijetu, tako i svim onima koji su stradali u prirodnim katastrofama.